Članovi lokalnih timova iz Bratunca imali su priliku da rade sa republičkim timovima, a to će biti veoma važno iskustvo, ističe volonterka Crvenog krsta Bratunac Katarina Davidović. Bila nam je prije svega čast da učestvujemo na jednoj ovakvoj vježbi na republičkom nivou, jer nam je ovo prvi put. Prije ovoga smo učestvovali na našim pokaznim vježbama, ali ovo je veliki značaj za nas. Dosta smo toga naučili i pokazali smo da smo i mi spremni, naša ekipa da je dobro obučena na djelu u ovakvim situacijama. Nenad Ikonić iz Republičke uprave civilne zaštite naglasio je da je vrlo važno da imaju što više obučenih ljudi na terenu. Mi stavljamo akcenat na obučene ljude, licencirane, što nam daje, odnosno mi smo jaki koliko je naša najslabija karika. Nama trebaju obučeni, licencirani ljudi i radimo na tome svaki dan da što više uvedemo ljudi i da pomognemo lokalnim zajednicama. I danas je pokazala kako izgleda jedna simbioza različitih timova, lokalne zajednice, kako izgledaju 4-5 scenarija spasavanja na vodi, evakuacija škole, vertikalni kosi i transport. Boris Trninić, vršilac dužnosti direktora Republičke uprave civilne zaštite Republike Srpske, istakao je da će u narednom periodu raditi slične vježbe. Ovo je vježba koja je jako bitna kako za nas, tako i za timove koji učestvuju u samoj službi spašavanja. Mi ćemo gledati da u narednom periodu obavimo još dodatnih obuka i vježbi, tako da u slučaju incidenata ili sličnih stvari djelujemo još bolje na samom terenu. Lazar Prodanović, načelnik opštine Bratunac, rekao je da je ovo veoma bitan događaj za ovu lokalnu zajednicu. Čast nam je da je Republička uprava civilne zaštite organizovala ovu vježbu tradicionalnu godišnju koja se organizuje. Želim reći također da će biti na usluzi sa svim ekipama, polazeći od dobrovoljne vatrogasne jedinice do ekipe Crvenog krsta, Doma zdravlja. Vježba Rescue 24 Bratunac obuhvatila je 4 ili 5 situacija u kojima se mogu naći spasilački timovi. Tu pripadnici Crvenog krsta odvoze drugog učenika povrijeđenog.